su, a pre nego što nam se predstave, da vam samo skrene pažnju da večeras ima i zabava. U 8:30 počinje upravo ovoj zgradi gore, večerašnja zabava, muzikom će vas usrećiti, dođete muzičari iz Vancouvera, prošlogodišnja ekipa, a znači sada će nam se predstaviti Skull Opanak iz Edmontona. Ovo je srpska igračka grupa, već dobro poznata, kao što je rekao ovdje u Kalgariju. Oni su osnovani još davne 1959. godine, kada je gospodin Bogdan Sjanić zamislio priču da raste i dobija na članstvu. U ovom trenutku zaista s ponosom možemo da vam saopštimo da imaju 6 različitih grupa i da se predstavljaju u raznim koreografijama. Oni kroz muziku, igru i pesmu žele da živi u njima i u svima nama naša srpska kultura. Također želim da kažem da su učesnici provereni već Heritage festivala u Edmontonu i to od samog početka festivala, a moram da vam saopštim i opet sa zadovoljstvom da kažem da su bili i učesnici univerzijade u Edmontonu. Pa hajde jednostavno da ih pozdravimo jednim gromoglasnim aplauzom. Prva grupa koja će večeras u nastupu iz Edmontona su Mališani. Izvolite, pridružite mi se ovdje na binu.
Bravo! Ajde malo glasniji taj aplauz, molim vas.